Dobrodošli na konferenciju za štampu koju uvek upriličimo kada su naše manifestacije Trofej Beograda u pitanju i drago mi je da ispred Sekretarijata za sport i omladinu mogu da vas na neki način približim sa jednim izuzetno atraktivnim mladim sportom i sa kraljicom sportova, naravno to je atletika. Sa nama su danas predstavnici Atletskog saveza Beograda i predstavnici Softball saveza Beograda. Dve šarmantne dame, jedna u najboljim godinama, Aleksandra Gligić i perspektivna devojčica koja nam dolazi iz Subotice, Ivona Čikoš. Inače, Aleksandra je potpredsednik u Atletskom savezu Beograda, a pored nje je gospodin Nikola Penić, koji je generalni sekretar Atletskog saveza Beograda i oni su na jednom od lepših atletskih stadiona u Beogradu priličili Trofej Beogradu u atletici koji će da bude u subotu. Što se tiče Softball saveza, znam da se intenzivno pripremaju ovih dana i da su dve selekcije Beograda i Srbije pripremljene za Trofej Beograda, a što je najinteresantnije, dolaze im gošće iz Hrvatske i Mađarske. I pošto sam i Slobodana Đurića predstavio kao predsednika Softball saveza. Pozdravljam sve prisutne na konferenciji i želela bih da vas pozovem da dođete sutra u 15 časova na stadion Vojne akademije i da prisustvujete jednom za nas velikom događaju, Trofeju Beograda. Nadam se da je sve proteklo u pripremi kako treba, da su mladi atletičari vrlo raspoloženi da dođu, mislimo, na one iz Srbije u glavni grad. Verovatno ćete imati i goste. Izvolite, Nikola, kažite nešto, šta ćete danas sutra? Dobar dan svima. Pa evo ovako, Atletski savez Beograda već skoro celu deceniju organizuje Trofej Beograda i ovo je jedno od najznačajnijih atletskih takmičenja u godini koje organizujemo. On će se održati sutra sa početkom u 15 časova na stadionu Vojne akademije u Beogradu. Imamo do sada prijavljene atletičare iz preko 30 atletskih klubova. Najavili su se i predstavnici atletike iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Crne Gore. I ovo je inače takmičenje koje je razvojnog karaktera, održava se u kategoriji mlađih juniora. Stadion na Vojnoj akademiji ostao je kao legat za atletskog programa takmičenja na Univerzijadi 2009. godine. Mi inače celokupan naš kalendar takmičenja organizujemo na stadionu Vojne akademije. U okviru trofeja održat će se i memorijalna trka na 400 metara sa preponama Mirko Petrevskim. Mirko Petrevski inače bio trener Partizana koji je nesrećno stradao pre nekoliko godina i od tada se u okviru trofeja održava i ova memorijalna trka. Pozivamo sve ljubitelje atletike, sve ljubitelje sporta da sutra dođu na stadion Vojne akademije, ulazi slobodan i da podrže najmlađe atletičare i da vide u ostalom ko su naslednici Emira Bekrića, Tatjane Jelače, Mihajla Dudaša, Ivana Španović i tako dalje. Hvala vam. Ivona je inače završila drugi razred srednje škole. Ona je u timu catcher, ali ne ono što mi znamo, to je specifična uloga u softballu. Malo ispričaj o sebi, o tome kako doživljavaš ovaj trofej, izvolimo. Pa, na ovom trofeju Beograda bi voljela da osvojimo najbolje plasirano mesto, to je zlato. Pa, softball je igra prvenstveno timska. Tu ako nema tu samo ja, nego ili svi gubimo ili ne gubi niko. Ja igram poziciju catchera, to je pozicija koja hvata iza udarača i šta je tako? Da li su u dobroj formi? Pa jesmo, sad se pripremamo za evropsko prvenstvo u Holandiji. Pripremali smo se u Banji Koviljači. Sad nam slede druge pripreme. I pripremamo se punom parom da bi osvojili dobro plasirano mesto u Holandiji koje počinje 19. jula.
a da li ste vaš stručni štab pojačali? Čini mi se da su bile neke indicije da će iz Amerike neki stručnjak da dođe, da li je on stigao, da li je on radio sa vama ili se to već osjeća na ovim pripremama? Pa naravno da se osjeća, došao nam je trener Saša Havelka koja je super trener koja pokušava da nas pripremi na najbolji mogući način i pa želimo da sa njom ostvarimo neke dobre ciljeve i uspehe. Odlično. Pa, jedini krivac za ove velike uspehe i napredak softbola, Slobodan Đurić, ako je uspeo da podigne nivo igre u softbolu, evo, uspeo da dovede i neke stručnjake. Koliko znam, i ranijih godina su dolazili sa manje ili više uspeha, ali izgleda da je ovo pun pogodak, pošto je Ivona rekla da je dobar stručnjak. Šta nas očekuje na trofeju i uopšte o ambicijama Saveza? Jeste. Evo ovako, znači, Trofej Beograda je već 8. put po redu se organizuju uz pomoć i pokroviteljstvo grada Beograda. Mi se tom prilikom i zahvaljujemo i medijima. Gospodin Ćirić je do sada izveo, ja mislim, 6 ili 7 puta. Početni udarac i vrlo dobre udarce početni izvodio. Što se tiče naših planova, mi na Trofeju Beograda smo do sada osvajali od 1. do 3. mesta. Nikada nismo bili poslednji, uvek je bilo 4 ekipe. Trofej Beograda je uvek bio međunarodnog karaktera, trudimo se. Sada, znači, dolaze reprezentacije Hrvatske koje će imati generalnu probu pred odlazak na evropsko prvenstvo i reprezentacija Mađarske, a igramo naša reprezentacija Srbije, juniorska i ekipa Beograd i prijatelji, sastavljena od igračica iz Beograda i nekoliko igračica iz klubova iz Vojvodine. Stranog trenera smo doveli, angažovali, pre svega da bi naš mladi tim učio i u nekoj perspektivi pravili još veće rezultate na međunarodnoj sceni. Ove godine je to najvažnije za nas što se tiče mlađih kategorija, juniorsko evropsko prvenstvo. Putujemo 19. jula u Holandiju, u Rosmalen. Angažovali smo Sašu Havelku, Amerikanku hrvatskog porekla, koja i priča i nas jezik i puno znači devojčicama. Prošle godine je bila na jednom kampu. Od, da kažemo, ambicija je, naš tim je sastavljen od igračica prosečno 97. godište. Ivona Čikoš je jedna od standardnih, uz to što je dobar kečer, ona izuzetno dobro i udara u poslednje vreme, a to isto je vrlo važno za osvajanje poena. Znači, pohvalio bi još jednom grad Beograd, jer bez pomoći grada ovaj Trofej Beograda mi ne bi mogli da organizujemo. To je to, poručio bi, eto kažem, naša reprezentacija 97. godište, na evropskom prvenstvu u Holandiji je većina reprezentacija 95. i 96. godište, ali naš cilj je da ovu izuzetno perspektivnu generaciju pripremamo i da za 2 godine pokušamo nešto više da napravimo. Ja bih te samo još zamolio da kažeš gde se igra Trofej Beograda, da bi pozvao ljubitelje softbola. Evo ovako, ja kažem, pozivam i ljubitelje softbola i ljubitelje, da kažemo, sporta. Meni je drago što smo danas imali sa gospodom iz Atletskog saveza, kraljica što kaže sporta. Mi smo mlad sport, ženski sport, ubacujemo i muškarce u posljednje 2 godine. Takmičenje će se održati u sportskom centru Lokomotiva, gde je i pre 3 godine održano do sada najbolji Trofej Beograda. Sportski centar Lokomotiva u Železniku. Ulaz je isključivo sa porukom 1003, znači ko dođe pokaže da je poslao poruku 1003 za nastradale od poplava, moći će da uđe, da gleda i da uživa. Vreme samo kad se igraju. Utakmice se igraju subota i nedelja. Subota početak od 10 do 19 i nedelja meč za 3. mesto počinje u 10 sati i meč za 1. mesto počinje u 12 časova. I posle toga sledi podela medalja i pehara i nadamo se da će, da kažemo, ljubitelji doći gledati i pre svega naše ekipe se uigravati i družiti u softbolu. Pošto je ovo zajednička konferencija, Nikola je još nešto hteo da doda. Pa evo, spontana je atmosfera i baš mi se dopada. Ja se izvinjavam, ali hteo sam samo da napomenem da ćemo ove godine prvi put na jednom od takmičenja organizacije iz našeg saveza imati live stream.
Znači, pozivamo ljubitelje atletike koji nisu u mogućnosti da prisustvuju takmičenju uživo, da posete sajt Atletskog saveza Beograda gde će imati link i moći će takmičenje da prate preko live streama. Takođe je vrlo bitna informacija, to mi je baš žao što sam propustio u prvi mag da kažem, Emir Bekrić, naš najbolji atletičar, bit će promotor ovogodišnjeg trofeja Beograda i on će sutra biti sa najmlađim atletičarima na stadionu Vojne akademije da im pruži podršku i da ih stimuliše i motiviše da prave što bolje rezultate. Eto. Iskoristio bih takođe priliku da se ja zahvalim našim kolegama iz softbola i da im poželim uspešnu organizaciju sledećeg trofeja Beograda i takođe se zahvalim našim prijateljima iz Sekretarijata za sport i omladinu grada Beograda, bez čije finansijske pomoći i logističke podrške svakako ne bi uspeli da organizujemo ovaj trofej Beograda, kao ni sva takmičenja u organizaciji našeg saveza. Hvala vam. Kad su discipline u pitanju u tom uzrastu, koliko disciplina zastupljeno, to je koje nisu zastupljene od ovih već uobičajenih atletika? Pa ima dosta disciplina koje nisu zastupljene. Imamo otprilike nekih 16 disciplina, da. Pa evo reći vam tačno. U kategoriji mlađih juniorki 100 metara, 100 metara prepone, 400 metara, 400 metara prepone, 800 metara, 3000 metara, skok u vis, bacanje koplje, bacanje kugle i skok u dalj su zastupljeni. U kategoriji mlađih juniora zastupljeno je 100 metara, 110 metara prepone, 400 metara, 400 metara prepone, to je memorijalna trka Mirko Petrevski, 800 metara, 3 km, skok u dalj, bacanje kugle, bacanje koplja i skok u vis. To su discipline koje su zastupljene. Znači od kompletnog olimpijskog programa ili programa koji se održava na svetskim i evropskim prvenstvima, ovo je možda nekih 30% discipline. To je inače i praksa kad su u pitanju organizacije atletskih mitinga, nikad se ne organizuju mitinzi u svim disciplinama, nego samo iz određenih grupa disciplina po jedna disciplina. Izvoli Slobodane, evo Slobodane, još nešto da doda. Kao što gospodin Nikola je rekao, live stream, takođe ćemo imati prenos na našem sajtu, zajednički sajt Softball Saveza Srbije i Softball Saveza Beograda će biti tačan link na koji će moći da se gleda live stream prenos, što je, da kažemo, od ove godine počelo novo i vrlo zanimljivo. Gledali su nas sada već i po Evropi i javljali se ljudi koji su gledali u saradnji sa Sportskim savezom Srbije. Rade se prenosi neolimpijskih i olimpijskih sportova i to vrlo, vrlo dobro izgleda. Može se gledati, a naravno, da kažem i još jednom pohvala medijima koji nas prate. To je to, dođite, uživajte i da se družimo. Bila je to zajednička konferencija za medije, dva sporta, softball i atletike. Softball, tradicionalni trofej Beograda, održava se na terenu Sportskog centra Lokomotiva u subotu od 10 do 19 i nedelju od 10 do 12 sati. S druge strane, trofej Beograda u atletici održava se u subotu od 15 sati na terenu Vojne akademije.